Glava 28. I u ono vrijeme skupiše Filistej vojsku svoju da zavojište na Izraela. I reče Ahis Davidu, znaj da ćeš ići sa mnom na vojsku ti i tvoji ljudi. A David reče Ahisu, sad ćeš vidjeti što će učiniti tvoj sluga. A Ahis reče Davidu, zato ću te postaviti da si čuvar glave moje svagda. A Samuel bješe umro i plaka za njim sav Izrael i pogreboše ga u Ramati u njegovu gradu. I Saul bješe istrijebio iz zemlje Gatare i Vračare. I Filisteji skupivši se, dođoše i stadoše u okol kod Sunama. Skupi i Saul sve Izraelce i stadoše u okol kod Gelboje. Saul pak vidjeći vojsku Filistejsku uplaši se i srcem uzdrhta veoma. I upita Saul Gospoda, ali mu Gospod ne odgovori ni u snu, ni preko Urima, ni preko proroka. I Saul reče slugama svojim, tražite mi ženu s duhom vračarskim da otidem k njoj i upitam je. A sluge mu rekoše, evo u Endoru ima žena u kojoj je duh vračarski. Tada se Saul preruši, obukav druge haljine i otide su dva čovjeka i dođoše k onoj ženi noću. I on joj reče, hajde, vraćaj mi duhom vračarskim i dozovi mi onoga koga ti kažem. Ali mu žena reče, ta ti znaš šta je učinio Saul i kako je istrijebio iz zemlje Gatare i Vračare. Zašto dakle mečeš zamku duši mojoj da me ubiješ? A Saul joj se zakle Gospodom govoreći, tako živ bio Gospod, neće ti biti ništa za to. Tada reče žena, koga da ti dozovem? A on reče, Samuela mi dozovi. A kad žena vidje Samuela, povika iza glasa i reče žena Saulu govoreći, zašto si me prevario, ta ti si Saul? A car joj reče, ne boj se, nego šta si vidjela? A žena reče Saulu, bogove sam vidjela gdje izlaze iz zemlje. On joj opet reče, kakav je? Ona mu reče, star čovjek izlazi ogrnut plaštem. Tada razumije Saul da je Samuel i savi se licem do zemlje i pokloni se. A Samuel reče Saulu, zašto si me uznemirio i izazvao? Odgovori Saul, u nevolji sam velikoj, jer Filisteji zavojištiše name, a Bog je odstupio od mene i ne odgovara mi više ni preko proroka, ni u snu, zato pozvah tebe da mi kažeš šta ću činiti. A Samuel reče, pa što mene pitaš kad je Gospod odstupio od tebe i postao ti neprijatelj? Gospod je učinio kako je kazao preko mene, jer je Gospod istrgao carstvo iz tvoje ruke i dao ga bližnjemu tvojemu Davidu. Jer nijesi poslušao glasa Gospodnjega, niti si izvršio žestokoga gnjeva njegova na Amaleku. Zato ti je danas Gospod to učinio. I Gospod će predati i Izraela s tobom u ruke Filistejima, te ćeš sjutra ti i sinovi tvoji biti kod mene. I okol izraelski predaće Gospod u ruke Filistejima. A Saul u jedan put pade na zemlju koliko je dug, jer se vrlo uplaši od riječi Samuelovih, i ne bješe snage u njemu, jer ne bješe ništa jeo sav dan i svu noć. Tada žena pristupi k Saulu i videći ga vrlo uplašena reče mu, evo sluškinja te je tvoja poslušala, i nijesam za život svoj marila da bih te poslušala što si mi kazao. Nego sada i ti poslušaj šta će ti sluškinja tvoja kazati. Postavit ću ti malo hljeba, te jedi da se okrijepiš, da se možeš vratiti svojim putem. A on nehtje i reče, neću jesti. Ali navališe na nj sluge njegove i žena, te ih posluša i ustavši sa zemlje, sjede na postelju. A žena imaše kod kuće tele ugojeno i brže ga zakla i uze brašna, te umjesi i ispeče hljebove prijesne. Potom postavi Saulu i slugama njegovim, te jedoše. A poslije ustaše i otidoše iste noći.